Nakon 4 uspešne generacije mladih ambasadora, Niš dobija i 5. koja će biti posvećena promociji obrazovanja, kulture i pozitivnih vrednosti među svojim vršnjacima. Motiv mi je bio da nešto novo uradim što bi doprinelo meni i mojim vršnjacima i da proširim svoje vidike i da nešto novo saznam i učestvujem u nekim novim aktivnostima. Prijavila sam se za ambasadora jer sam htjela prosto da proširim svoje vidike, da upoznam nove drugare i da saznam još nešto novo. Novo izabranim ambasadorima obratili su se predstavnici ambasada, delegacije Evropske unije i mnogi drugi. Švedska ambasada već neko vreme podržava mlade ambasadore i mislimo to je jako bitno jer smatramo da su mladi budućnost Srbije. Osim moralne podrške pokušavamo da ih podržimo i projektno, odnosno finansijski, i smatram da je jako bitno da se nove i nove stvari ne dešavaju samo u Beogradu, već i regionalno, i u Nišu, i u drugim krajevima Srbije. Na mladima svet ostaje, as I learned last week in... Ono što je bitno jeste da na mladima svet ostaje, kao što sam danas čuo i kao što to inače znam. Veoma je bitno da se da prilika mladim ljudima da pričaju o onome što oni žele, o onome koje su njihove želje, koje su potrebe, a da ne zavise samo od odraslih i od njihovih mišljenja, već da se sami izraze za svoje prava i za svoje mišljenje. Uloga vlade Republike Slovenije i kabineta premijera ovde danas je da podržimo veoma veliki, jak projekat koji već godinama razvijen je ovde u Nišu, mladih ambasadora. Mi ocenjujemo da je potencijal ovog projekta da nakon što se raširio i po Srbiji da ide i dalje. 60 mladih ljudi iz niških osnovnih srednjih škola i fakulteta stupilo je na dužnost mladih ambasadora svečanom inauguracijom u Velikoj sali Univerziteta u Nišu. Oni su pravilno raspoređeni tako da po jedan bude u svakoj školi i fakultetu. Krenuli smo 2014. i sa uspehom podigli 4 generacije. Trenutno imamo i generacije, to jest mlade ambasadore u Kruševcu i Novom Pazaru i danas nova generacija mladih ambasadora stupa na dužnost i od sutra već kreće njihova konstantna obuka i njihovi zadaci nakon toga. Svi novoizabrani mladi ambasadori realizovaće ideje mladih, podržavati omladinske programe, promovisati kulturu, preduzetnički duh, sport i nenasilno ponašanje na sportskim manifestacijama.